Ovaj buldožer ne radi od 14. avgusta. Kompanija u čijem je vlasništvu buldožer radila je na izgradnji puta koji povezuje opštinu Dečane sa Crnom Gorom. Međutim, radovi su prekinuti zbog protivljenja manastira Dečane. Gradonačelnik Dečana Baškim Ramosaj kaže da je protivljenje manastira neshvatljivo. Zahtev za prekid radova Ramosaj povezuje sa sastankom lidera Kosova i Srbije 2. septembra u Vašingtonu. Për një jam i sigurt, kjo rrug duhet përfundohet. Sepse nuk ka asnjë kuptim, nuk ka asnjë logjik të njerëzve të shnosh që kjo rrug të ndalohet. Këtë fatkeqësi, sikur kanë bërë me leç, le ta plotësojnë, le ta ndryshojnë. Po nuk mundesh qytetarët e Deçanit me lënë pa perspektivë. Nuk ka i ri e as e re në këtë komunë e Deçanit që janë motivuar që të krijojnë familje në këtë qytet. Sepse në rrasë nuk bëhet kjo rrugë, atër këtë qytet nuk ka shpresë. Put koji prolazi pored manastira godinama je problem bez rešenja. Iguman manastira Sava Janjić kaže da je svaka izgradnja regionalnih puteva, koji povećavaju saobraćaj, u suprotnosti sa zakonom o specijalnim zaštićenim zonama. The monastery is not against the road to Montenegro. There is a solution and the government of Kosovo in 2014 made a decision to build a road via a bypass road on the other side of the hill, which would connect with the road in the valley after the special protected zone. So it would only go around the special protected zone, and Mr. Thaçi, who was at that time the prime minister, he inaugurated this road with the previous mayor and of Dečani and also the mayor of Plav. So this is the solution which was approved also by the implementation monitoring committee. I pored toga što kažu Ramosa i Janjić, građani Dečana smatraju da je izgradnja puta Dečane-Plavo suštinske važnosti. Hiljade građana imaju imanja u planinama Dečana i jedini put do tamo je onaj koji prolazi pored manastira. Me bab gjysha, me katra gjysha është rrugë si jem shkuna në bjeshke jem orë. E tashti taj njën e non thiret për me jetu këtu bashkë me poplin shqiptarën, dërsa nonën tjetër me nën mi pengu asfaltimin e rrugës. Normal që du të mushtru, edhe nëse shtrohet, sa ma shpeta ma mirë edhe për personelin e manastirit tu, se s'ka mu makinit rri të rand, s'ka mu pluhen, më nëzdi që ka pengon tonë. Radovi na ovom putu prekinuti su nakon zahteva premijera Kosova Abdullaha Hotija. Uzimajući u obzir direktan uticaj ovog puta na ekonomiju i na kvalitet građana opštine Dečane, premijer Hoti podržava razmatranje svih zakonskih i praktičnih mogućnosti na terenu kako bi se završio ovaj put koji spaja Republiku Kosovo sa Republikom Crne Gore, stoji u saopštenju vlade. Nakon reakcije Save Janjića, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da će zatražiti prekid radova u sklopu dijaloga u Briselu. Skupština Kosova je 2008. godine usvojila zakon o specijalnim zaštićenim zonama koji treba da osigura zaštitu srpskih pravoslavnih manastira, crkava i drugih verskih objekata na Kosovu, ali i da zaštiti ostala kulturno-istorijska mesta koja su od posebnog značaja za srpsku zajednicu na Kosovu. Prema ovom zakonu zabranjene su sve aktivnosti unutar specijalno zaštićene zone, uključujući izgradnju tranzitnih puteva u seoskim oblastima, izgradnju ili razvoj koji vodi ka seči šuma ili zagađenju sredine. Lokalna vlast u Dečanima odbija da sprovede i odluku Ustavnog suda Kosova iz 2016. godine, kojom je potvrđeno vlasništvo manastira nad spornih 24 hektara zemljišta. Radovi na izgradnji puta Dečane-Plav u ovom delu počeli su 2018. godine i do sada je asfaltirano 8 km van zaštićene zone.